Prvi čovek Evrolige Đordi Bertomeu predložio je klubovima da se sezona otkaže, a predstavnici 11 klubova sa A licencom usaglasili su se sa ovim predlogom. Među klubovima nije vladala želja da se sezona završi, a također su igrači protiv toga da se igra. Kako se navodi na sajtu Evrolige, u sezoni 2020 i 2021. u tom elitnom takmičenju će nastupiti Alba, Efes, Armani, Crvena zvezda, CSKA, Barcelona, Bayern, Fenerbahče, Himki, Baskonija, Asvel, Makabi, Olimpijakos, Panathinaikos, Real, Valencija, Žalgiris i Zenit. Također je odlučeno da ni u Evrokupu neće biti nastavljeno takmičenje, a direktno pravo učešća u narednoj sezoni imaće 8 timova koji su se ove godine plasirali u četvrtfinale: Partizan, Monako, Prometeas, Virtus, Tofaš, Venecija, Unikaha i Unix. Preostalih 16 učesnika kvalifikovaće se za Evrokup na osnovu plasmana u nacionalnim i regionalnim takmičenjima.